Neizmjerna i neispitljiva milost, obećanje Tvoga, jer si Ti, Gospod, više milosreda, dugo trpeljivo, milostive si Ti, žalitvo, zlova ljudskih. Ti si, Gospode, pod mnoštvo dobrote Tvoje, obećao pokajanje i oproštenje onima koji Ti se grešiše, i mnoštvo milosredja Tvoga odredio si pokajanje grešnicima za spasenje. Ti, dakle, Gospode, Bože sila, nisi odredio pokajanje pravednima, Abrahamu i Isaku i Jakovu, koji Ti ne se grešiše, nego si odredio pokajanje meni grešnicima. Jer se greši više od sveta mnogim okolima železnim, da ne mogu uzići hlavu svoje dragi i tebi blagosti. Sa greši, Gospode, se greši ti, i na izgovorno i ne, nastani će ti zemlji, Bože, do veka dobro napredovati. Niti ćeš do veka u nebu završati zla moja, niti na sudu grbu, i na sveti Bože, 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 Zlatnoga, zlatnoga, proroka, predjeća, krstitelja Jovana, sviti slavnih i sekvalnih apostola, svetih otaca naših i velikih vaseljenskih učitelja, svetitelja Vasilija Velikog, Grigorija Bogoslova, Jovana Zlatusa, svetih otaca našeg Atanasija Kirila, patrijarh Aleksandre, hrišćane. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Arsenija, za sve u Hristu, kraspo naše, za svaku dušu hrišćanstvu, razduženu, namučenu, koja je potrebna milost i pomoć. Za građu našu koji si nam dužnosti, za sve koji su služili, i koji služi u svetu, kralu i krestiju. Oh.